Putni anđeo, Oryx asistencije je aplikacija koja pretvara vaš pametni telefon u alat koji spašava živote vozačima i putnicima. Putni anđeo prati korisnika dok vozi automobil, te na temelju promjene brzine, buke u vozilu i drugih parametara detektira prometnu nezgodu i samostalno šalje poziv našem dežurnom kontakt centru. Dežurni centar aktivan je 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu, 365 dana u godini, te nakon detektirane prometne nezgode šalje poziv hitnim službama dajući im sve potrebne informacije da vam pomognu, uključujući točnu GPS lokaciju i podatke o sudaru i vozaču. Kad se dogodi prometna nezgoda, svaka minuta je bitna. Zbrinjavanje unesrećenih unutar takozvanog zlatnog sata uvelike povećava šanse za preživljavanje. Uz putnog anđela manje će se brinuti i vaši bližnji. Vožnju možete podijeliti s osobom po svom izboru. Vaše putovanje ono može pratiti i na digitalnoj karti. U nesreći više niste sami. Uz vas je putni anđeo Oryx asistencije, aplikacija koja spašava život. A tko tebi čuva leđa?